U Jelačićima kod Kladnja nastavljeno je snimanje kadrova dokumentarnog filma Svjedok režisera Denisa Bojića posvećenog ratnom putu doktora Zorana Stankovića i njegovom boravku tokom rata u Republici Srpskoj i BiH. Poručeno je da se nikada ne smiju zaboraviti monstruozni zločini nad Srbima ovog kraja, a ujedno i hrabrost, znanje i doprinos doktora Stankovića. Bez doktora Stankovića, njegovog nalaza koji je bio potpun i temeljan, mi ne bi mogli, ne bi znali pravu istinu. Ne bi bilo dokaza da je ovdje pobijeno 17 ljudi, da su isti pohvatani živi, da su civili, ranjenici i nastradali mučeni i da se na njima iživljavalo. Da doktor Stanković prije skoro 30 godina nije došao u selo Jelačiće da je izvršio obdukciju i prikaže brutalnost zločina koji je izvršen srpskim narodom, zločin na ovom mjestu bi vjerovatno ostao negdje u tami naše istorije, nezabilježen i nepoznat široj javnosti ili ostao u okviru lokalnog sjećanja. Njegovim dokumentom, njegovim radom 30 godina kasnije imamo priliku, imamo šansu da pokažemo i prikažemo šta se dešavalo i da ovaj dokument ostaje trajni zapis ne samo srpskom narodu nego čitavoj našoj istoriji. Jedan veliki projekat koji će da pokaže, što se kaže, našu stranu priči i da na dokumentovan način zabilježi šta se to dešavalo na ovim prostorima.